Dobroveče, pratite vesti radio televizije Sara Pazova. Poslanici Evropskog parlamenta usvojili su velikom većinom glasova rezoluciju o Srbiji, kojom se izražava podrška članstvu Srbije u Evropskoj uniji, ali i zvanični Beograd poziva da se hitno uskladi sa sankcijama koje je Evropska unija uvela protiv Rusije i Belorusije i to postavlja kao jedan od uslova za dalji napredak Srbije na putu evrointegracija. U tekstu rezolucije amandmanima je uključeno i da se od Srbije i Kosova očekuje potpisivanje pravno obavezujućeg sporazuma o normalizaciji odnosa zasnovanog na međusobnom priznanju, što je prvi put da se međusobno priznanje pominje u zvaničnom dokumentu institucije Evropske unije kao potrebno rešenje dijaloga Beograda i Prištine. Izveštaj izvestioca Vladimira Bilčika o Srbiji podržalo je 523 poslanika Evropskog parlamenta, protiv je bilo njih 78, a 34 je bilo uzdržano. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je danas da imamo velike probleme sa obezbeđivanjem dovoljnih količina goriva, pre svega dizela, ali i benzina, za potrebe naših građana. Kaže da se preduzimaju napori da možemo da izdržimo zimu bez velikih problema. Predsednik Vučić je najavio danas u Ivanjici i povećanje penzija za oko 19%, počev od novembra, i naveo da će država nastojati da tokom zime bude izdvojeno i za jednokratnu pomoć, ali i to zavisi od stanja u državnoj kasi. Naglasio je da se ne radi o jednokratnoj pomoći, već o nečemu što je za stalno. Na ovogodišnjem završnom ispitu budući srednjoškolci uradili su nešto slabije test iz srpskog jezika i kombinovani test, dok je test iz matematike urađen na istom nivou kao prošle godine, rekao je danas pomoćnik ministra prosvete za predškolsko i osnovno obrazovanje Milan Pašić. Pašić je precizirao da su učenici ostvarili 12,52 boda iz srpskog jezika, 12,31 iz matematike, dok je, kaže, kombinovani test najbolji. Je urađen, ostvareno je 14,12 poena od maksimalno 20. Elektronsko popunjavanje liste želja preko portala mojasrednjaškola.gov.rs moguće je do ponoći, a oni koji nisu iskoristili prednost elektronskog podnošenja mogu to da učine još sutra u školama do 15 časova. Na vrhu lesnih terasa u Belegišu, koje je tokom milenijuma prosekao Dunav, nalaze se tri lokaliteta zbog kojih se na ovom nepristupačnom terenu trenutno nalaze četvorica arheologa. Lokaliteti Gradac, Šančina i Stojića Guvno su lokaliteti koji su proslavili ovaj deo Srema i zaslužuju da budu registrovani kao kulturno dobro. Belegiška kultura je kultura poznog bronzanog doba i na ovom lokalitetu su svojevremeno pronašli nađene nekropole iz tog perioda, preko 50 grobova spaljenih u urnama, kao i neverovatna izrada keramičkih predmeta, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova kustos arheolog Zavičajnog muzeja u Rumi Uroš Nikolić, koji će sa svojom grupom arheologa u Belegišu boraviti narednih 20-ak dana. Ovo su prva istraživanja nakon 4 decenija koja sprovodi Zavičajni muzej iz Rume, a podržali su ih Pokrajinski sekretarijat za kulturu, opština Stara Pazova i turistička organizacija Stara Pazova. Nevreme koje je sinoć zadesilo Staropazovačku opštinu nije napravilo veću štetu, ali je donelo dugo očekivano osveženje i kišu. Prema informaciji iz Delta Agrara, u Staroj Pazovi je palo svega 5 litara kiše, dok je najviše bilo u Surduku čak 26, a na Petrovićevom salašu 14 litara. Zbog vlage, kombajni su tek poslepodne nastavili sa žetvom pšenice, koja je u toku i trebalo bi da bude završena u narednih 10 dana. Izuzetno visoke temperature prethodnih dana su dovodile do naglog isušivanja zrna, tako da je vlaga od standardnih 13 do 14% padala na ispod 10. Savet je ratarima da požure sa vršidbom kako bi izbjegli propadanje roda. Prinosi se u zavisnosti od dela atara kreću u individualnom sektoru u proseku od 4,5 do 6 tona po hektaru, u Delta Agraru od 8 do 9,5 tona.
Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava javnost da je u toku projekat proširenja 26 naplatnih stanica u Srbiji u cilju povećanja kapaciteta i nesmetanog prolaska vozila kroz naplatne stanice. Proširenjem naplatne stanice Stara Pazova broj kanala se povećava sa 9 na 17 kanala, odnosno kapacitet naplatne stanice će biti veći za skoro 90% u odnosu na postojeći. Planirano proširenje naplatne stanice Stara Pazova podrazumeva izgradnju 8 ostrva, nakon čega će naplatna stanica imati ukupno 17 saobraćenih traka, od kojih će u svakom trenutku minimum 3 biti namenjene samo za korisnike elektronske naplate putarine. Pored proširenja planirana je izgradnja upravnog objekta sa više od 300 metara kvadratnih, moderno opremljenog prostora smeštenog iznad naplatnih kanala. Naplatna stanica će nakon proširenja biti jedna od najvećih naplatnih stanica, projektovana po uzoru na moderne naplatne stanice i zajedno sa naplatnom stanicom Beograd, imaće najveću propusnu moć. Prema najavama iz EPS-a, u petak 8. jula od 8 do 14 časova planirano je isključenje struje u Novim Banovcima u naselju Kablar zgrade 2E, 2F, 1D, 1C, 2D i 2C. Također u petak od 8 do 14 časova bez struje će ostati celo naselje Stari Banovci, osim ulice Zdravka Jekića od brojeva 126 i 115 do kraja ulice. Vreme sutra pretežno sunčano, vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 14 do 20, a najviša dnevna od 28 do 31 stepen. U toku noći na severu i zapadu zemlje na oblačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i pojačanim severnim vetrom. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.